vrlo važan pojam u digitalnom marketingu je psihologija, to jest na koji način se dijelovi psihologije mogu koristiti u kontekstu digitalnog marketinga da bismo privukli pažnju, da bismo nešto postigli na društvenim mrežama ili na bilo kakvom načinu komuniciranja na nekoj digitalnoj platformi. Postoji nešto što se često govori u svakodnevnom načinu komuniciranja, kaže sve u glavi, a što zapravo znači taj pojam sve u glavi? Mi kao ljudi reagiramo na boje, na način komunikacije, na razno razne efekte i razno razni testovi se tu mogu izmjeriti i pokazati. Postoji jedan pojam koji je jako važan u marketingu, zove se dopamin. To je hormon koji se naziva i nagradnom kemikalijom i pruža dobar osjećaj i emocionalnu sreću. On šalje signale zadovoljstva, uzbuđenja u mozak, najviše se osjeća njegova prisutnost u nekom dobrom osjećaju. Normalna razina dopamina utjecaće na ponašanje, pa možemo reći da smo zbog njega uzbuđeni, privlačni, strastveni, veseli, energični, čak i euforični. I dopamin se često naziva hormonom ljubavi, jer se smatra kako radi njega postajemo ovisni osobi koju volimo. Također možemo reći da je pozitivno svojstvo da smanjuje razinu inzulina te ima antikancerogeno svojstvo. Zašto je taj dopamin važan? Među ostalog možemo reći da neke istraživanja pokazuju da telefone provjeravamo i više od 80 puta na dan, a jedna od 10 osoba to čini vjerojatno svakih 4 minute. U raznim istraživanjima došli smo do podataka da se 33% ispitanika radije bi se odreklo seksa na 7 dana nego telefona na 1 dan, a 31% ispitanika navodi osjećaj tjeskobe kad su odvojeni od telefona. Dakle, pojam phone separation anxiety zaista postoji. Dopamin je dakle vrlo moćan spoj koji naše tijelo redovito sintetizira kad je u pitanju nagrada ili njezino iščekivanje. Sve te stvari, konkretno kad nešto objavimo i nekakve notifikacije imamo, oni su različitih boja, pokazuje nam da zapravo naš mozak radi na jedan poseban način i zato su društvene mreže nekako pokazatelj da postoji i doza ovisnosti i doza iščekivanja i to se sve može manifestirati na način kupovine, na način reakcije, na način komentiranja i svega onoga što kroz engagement mi radimo i činimo na društvenim mrežama. Na jednoj konferenciji se govorilo o jednom vrlo, vrlo zanimljivom pojmu koji obuhvaća cijelu ovu sliku, a on je Digital the best psychological experiment ever. Kada čujemo sve te stvari, možemo na taj način i kreirati svoju digitalnu strategiju. Postoji nekoliko načina za kreiranje svoje digitalne strategije. Mi ćemo izdvojiti 7 koraka. Prvi je prikupljanje podataka za svoju digitalnu strategiju. Znači, prikupljanje podataka obuhvaća cijeli niz procesa. Nešto smo i ranije spomenuli, pomoću jednog alata koji je Google Trend, vi možete dobiti puno informacija o vašoj publici, možete koristiti svoje osobno iskustvo, možete koristiti bilo kakve podatke koje vam daju konkretnu sliku što ćete oglašavati, na koji način ćete oglašavati i kako ćete koristiti digitalne alate. Drugi korak je shvatite trenutni kontekst tvrtke. To znači da dobro pozicionirate sebe na tržištu, da vidite konkretno gdje se, što radite, što to činite, koji su vaši plusevi i minusi i sukladno tome planirate strategiju digitalnog marketinga. Također, treći korak već nam govori koji su makro i mikro trendovi. Konkretno u COVID-u smo znali što se smije komunicirati, što se ne smije komunicirati, kakve emocije tu prevladavaju i koji su makro trendovi, naravno. To se može vidjeti u kontekstu vremena u kojem živimo. Sljedeći korak je da dobro protumačimo, analiziramo podatke. Znači, nije dovoljno samo skupiti podatke, nego ih imati i s njima dobro baratati. To bi značilo da znamo podatke koristiti za ono što nam daje određeni benefit. Nakon toga možemo glavne teme razjasniti za razdoblje od recimo 2 do 3 godine i sukladno tome možemo definirati svoje ciljeve, prioritete i same akcije. Ono što je vrlo važno kod same strategije je da je redovito pregledamo. To bi značilo da strategiju znači pregledamo i mijenjamo u kontekstu malo prije nabranih stvari, a to su trenutni kontekst tvrtke, makro i mikro trendovi i sukladno tome redefiniramo nekakve ciljeve, mičemo listu prioriteta, određene akcije zaustavljamo ili pokrećemo kako bismo dobili što bolje rezultate, kako bismo zapravo mogli imati što bolji ishod u bilo kakvim našim akcijama i bilo kakvim aktivnostima koje radimo na nekim digitalnim platformama.
konkretno na društvenim mrežama, da li je to Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, bilo šta od toga.